muslimanima treba da znaju da muslimani čine 5 miliona stanovnika u Jugoslaviji. Muslimanski narod neće nestati. I ja imam oca i imam majku. Sad ako pitate, govor mi otac, a govor mi majka. Ja hoću da ponovim, bez obzira da li je majka svjesna, naša majka je tu. Pa nisam vidio blentaviji narod od ovih Bošnjaka. Allaha mi svevišnjeg. Krupnim riječima može se nazvati historijskim popisom, jer je to vjerovatno prvi puta da će se pripadnici bošnjačkog naroda moći izjasniti da pripadaju bošnjačkom narodu, da govore bosanski jezik i da su islamske vjeroispovijesti. Kako je lepo biti glup, o kako je lepo biti glup. Tih milijardu i pol, 2 miliona nas, Bošnjaka, to je naše ime, staro 800 godina. Dakle, od Vizantije preko Turske, Vatikana, Austrije, tim se imenom zovemo ljudi. Treba biti ponosan na to ime, sačuvat ga, zadržat ga. Neki mlađi ljudi, naročito u urbanim sredinama, misle da je bosanstvo izlaz. Niko osim Bošnjaka, evo ovih, se bosancima pisat neće. Pustimo druge da budu šta jesu, a mi ponosno budimo ono šta jesmo. Dakle, mi smo Bošnjaci. Oni koji to govore. Juče smo bili muslimani, danas mi neko govori da sam Bošnjak, a kad pitate nekoga zašto sam ja Bošnjak, vjerujte mi da ne znam.